Želim sa uh, našim uglednim profesorom iz Niša i u čitovoj Srbiji, rektorom Metropolitana univerziteta i osnivačom IT gimnazije, profesorom doktorom Draganom Domazetom, da govorimo i o upisu IT gimnazije i o danu otvorenih vrata, ali bismo se naravno osvrnuli i na ove završne ispite i na to da nikad nije kasno, da uvek postoji plan B. Dobro jutro i dobrodošli, profesor. Dobro jutro, dobro vas našao. Kako vi ocenjujete u obrazovanju ste čita veka sve ovo? Zar mora da nam se desi? Čita ova priča, prašina, galama? Ono što mene frapira to da su to umešno i roditelji. Ja bi decu razume, svi smo bili klinci, svi smo volili nešto da zabušimo i tako dalje, a da roditelj u tom učestvuje i da daje primer detetu kako ne treba u stvari da radi, to me zapanjilo, mislim a oprostite, čito sam naravno komentare, mene još više zapanilo u komentarima kad kaže to bi svaki roditelj uradio za svoje dete. Pa ne bi svaki. Pa mam posla. Ta mam posla. Ja da 95 I to je popriličan broj komentara i ono i za komentara lajkova. I ti vidiš da nešto... A to odražava da je nešto u društvu... Nešto u društvu rdžav. problematično, vrlo. Koji su to sistem vrednosti? Za koje principe si mi zalažemo? Pa znate šta, vi možete da završite sve škole, na korupciju, na prevaru i tako dalje, ali na kraju ćete udariti u zid. Taj poslodavac se vidjeti da ne, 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 ne znate ništa i da će vam metlu da čistite, ako vas ne otpusti. Jednostavno, danas se traži znanje, vještina, komunikacija, efekat. Juče mi je bio još jedan naš čovjek koji radi za jednu veliku američku firmu. Govorili smo o dualnom obrazovanju, da krenemo i sa tom firmom kaže da on svakog meseca piše izveštaj koliko je njegova aktivnost zaradila firmi, koliko njega firmu košta, on mora da ostvari profit i čim to ne može da ostvari, on gubi posao. To je jedan ogroman pritisak na zaposlene. A danas u veku znanja onaj koji ne zna da radi posao, a mi smo okruženi stvarima da vidimo da ljudi ne znaju, ne znaju da organizuju gradilišta, ne znaju da organizuju saobrećaj. To neznanje nas frapira i to nas košta. Ali, to je u obrazovanju. Ali, profesor, istovremeno, vremena je malo tvorno Zbog toga i tolika jagma i potreba za tim javnim preduzećima. Kao, doći će vreme da i u tim javnim preduzećima i u tom javnom sektoru ne bude lezi lebu da te jedem. Ono, tu sam neodređeno vreme i mogu lagano i na tenane da čekam penziju. Pre ili kasnije, i na putu smo da dođe vreme da se kaže stani kakav je učinak, da li si kvalifikovan. Pre ili kasnije, sasvim izvesno da će doći to vreme. I, Možda je to razlog zbog pritiska na taj, taj javni sektor. Dakle, sve, pa ja radio ne šta, radio, sira mi radio. U privatnom sektoru je u druga situacija, je druga tu ne pomaže ni stranka, ni ništa drugo, Ovo ljudi se bore da prežive na tržištu. Ja recimo nikad nisam pitao nastavnike koje zapošljavamo da li su u nekoj stranci i koja su stranka, to me ošto ne interesuje, meni interesuje CV, interesuje me doprinos, pratimo ga, privremeno ga zaposlimo, pratimo kako se ponaša, kakve efekte postiže. I to je uglavnom u privatnom sektoru. U javnom sektoru, nažalost, imamo svakakve stvari. I tu nije od juče, tu traje. Pa ono. Partijska linija, što kažu propustnica, dobro poznanstvo, veza i partijska knjižica, ali i aktivnost. E, dobro, bio je dan otvorenih vrata juče. Živom je zaniman kako je interesovanje bilo. Imali smo priliku da se lično uverimo u to da imamo svetsku IT gimnaziju ovaj, u nišu. E smo iskoristili tu priliku, mada kada je reč o vašem univerzitetu i kada je reč o IT gimnoziji vrata, su uvek otvorene. Pa to sam htio da kažem. Razlogamo. Mislim, mi smo napravili dan vrata vrate, bilo je roditelja, dali smo im neke dodatne informacije. Međutim, nama su vrata stalno otvorene. I ja bih pogotovo apelovao na, na roditelje koji još se nisu sigurni gdje dete da im se upiše, ne znaju šta će biti u tom dobošu kad počne sada mulja. Sabiranje. Ko... Ja lično bi uvek učenika, zato što sve ovo radimo da bi imali kvalitetne studente. Tako da je nama primarni cilj upis na fakulteti informacijalnih tehnologija na Metropolitanu listetu kvalitetnih srednjoškolaca. Osta kažete priprema dece yes. za, za univerzitet, yes. za fakultet yes. i za krajnji posao. Tako da upisujemo mora od 240 bodova učenik da dobije 120 boda, tako da bi mogo da upiše. Ja koliko znam na prijemnom ispitu u Boris Tankoviću bit će višak jedno 30 do 40 učenika koji neće moći da se upišu u Bori i u drugoj gimnaziji. Tako da pozivam roditelje da dobro razmisle pre nego što puste dete da upiše bilo šta drugo, da dođu kod nas svakog dana od poneljika do petka, od 9 do 17 časova Mi smo otvoreni da vidi taj prostor, da razgovara sa našom direktorkom, koja je uzgled rečeno jedna vrlo iskusna direktorka, ona je dosta skora bila direktor Bore Stanković. Ljena Zlatanović. Ljena Zlatanović, poznata lice Niša. I mi smo kvalitet uvek okupljamo, kao i što su kvalitetni nastavnike. Probrali smo najbolje nastavnike iz Niških gimnazija koji predaju normalne predmete, a IT predmete predaju naši asistenti koji će predavati učenicima i kad se upišu na fakultet, zato što je taj program vrlo složen i on je pravljen tako da jedino profesori universiteta i asistenti universiteta mogu uspešno da rade. Normalno profesori informatike i srednje škole, ako ne dobiju neku dodatnu obuku, teško da to mogu da predaju. Tako da se suviše olako, ono meni se čini da nije sve ni u računarima, ni u prostoru, kadrovski problemi su najveći u srednjem obrazovanju kad govorimo o IT gimnazijama. Kadrovski? Pa otvoren je veliki broj od jedan put odelenja. Nisam siguran da su uh, svi profesori prošli adekatnu obuku. Jer to nije obuka koju vi možete za tri dana da radite. Ja sam gledao taj program. Ne bi nam bilo prvi put profesora da takve greške pravimo. Pa jeste, tako da je kvalitet profesora, mislim, primarni. Onda i ceo ambijent. Što se ambijenta tiče, evo, prost, roditelji uče su bili vrlo prijatno iznenađeni tim prostorom, a i ovi naši gosti iz Amerike kad su videli, kaže, pa ovo je kao u Americi, kažem, pa to smo i želeli da Ameriku imamo ovde, a ne da idu u Ameriku. Tako da, ne znam, ovaj, mi sa naše strane smo sve uradili što smo mogli, Uh, preuzeli smo državni kvalitetni program iz informatike, stvorili idealne uslove za rad, za vanastovne aktivnosti, celodnevni boravak, angažovali najbolje profesore, uh, najbolju direktoricu škole. Da, da je moguće, sad se gledao snimke, gledali su i, i svi koji nas prate u čas, ovo zaista fantastičan ambijent, nema šta. Više od toga ne možemo, sve je sad na roditeljima ja stvarno mislim da... Možda sam malo o, agresivan, ali da sam roditelj, ja stvarno ja to isto na, na svojoj unici to primenjam, stvarno uložem moj novac da idu u školu, bolju školu, uopšte mene interesuje, tu se određuje budućnost deteta, znate. U, u veku znanja, znanje je to koje obveđuje vašu karijeru. Što više obrazovanja imate, što kvalitetnije obrazovanje ceo život ćete dividende dobijati, odnosno zasluge za to. I ako želite svom detetu da pomognete, nemojte da falcifikuje ispite, nego da dođe na najbolju školu koju moguće da ima i da se isproba i da stekne kvalitetno obrazovanje. No, to je od prilike ona priča i anegdota o Van Gogu. Kaže, u života stiže dividenda od znanja, sede u nekoj kafani u, u ovaj u Amsterdamu, i sada jedan sa susednog stola, gost, kaže, izvinite gospode, može li te kratko da me uslikate, evo na ovom pačetu se letu, kaže, nema problema, uslikeću vas. I uslika Van Gogh njega, na svoj način, kaže, izvolite se, letu milion dolara. kaže, ali to je trajalo pet minuta, ali iza toga, on mu odgovara, kaže, ali iza toga stoji 40 godina rada i stoji Van Gogh. Naravno, pokloni mu je taj ovaj porter, da li mu je rekao, sve to, dividenda, dakle, koliko znaš, toliko vrediš, I kasnije, na direktan ili indirektan način, stižu neke privilegije, da li finansijski ili neke pa druge, ali stižu. Ne, popogodobno... Ali znanje je bogatstvo koje niko ne može da, da ti ukradi. Ja gledam, naši studenti kad završe fakultet, pa čak i pre toga dobiju veće plate nego što mi profesori imamo. Evo, sad smo razgovarali sa jednom firmom, treba da ovih dana objavimo, ona čak nudi da prvu godinu naši dualni studenti provedu u Srbiji ovde, a da drugu, treću i četvrtu godinu provedu u firmi u Nemačkoj. A da studiraju preko interneta, online, tako da neko ko voli da ode u inostranstvo, da stekne malo iskustva inostranih, može i to da ostvari. Imamo i firme koje rade u Nišu, koje zapošljavaju te studente do 50% radnog vremena, pa oni paralelno studiraju i radi. I to je moguće. Tako da sve opcije imamo. I samo jedno tehničko pitanje, pomenuli su prijemni ispit. U utorak 25. juna je drugi prijemni ispit iz matematike Jest. u 10 sati, je tako? Jest. E sad, šta treba poneti? Još malo ćemo onim poenima da pojasnimo. Da, pa znate šta? Tehnički šta? Najvažnije je džačka knjižica. Džačka knjižica, je tako? Džačka knjižica, mi ćemo dati sve ostalo, i hemijsku olovku, i papir, i sve živo. Pre toga se prijavimo putem normalno, na sajtu, to sve znamo, je tako? Možete se prijaviti preko sajta, ima upis at metgimnazija.edu.rs ili pozvati na telefon 018, normalno, 55 10 00. 55.10.00. To je e, naš marketing u Nišu. Ovo, možete obići školu, možete dogovoriti, prijaviti se za to. Stvarno, ja verujem da ovaj, svako ko je i ole dobro učio da može to da položi i ne, ne vidim razloga. Ali oni koji su već položili na prijemnom ispitu Boris Tankovića, a nisu mogli da se upiše u državne gimnazije, njima priznajemo taj ispit koji imaju više od 120 bodova. E, to je zanimljivo. Dakle, oni koji su u gimnaziji Bora Stanković ne. već uh, polagali prijemni iz veteratike, imaju 120 bodova, taj ispit se prizne. Uh, pričali smo o stipendijama za studente, a stipendije za srednjoškolce postoji, to je Postoje. i u planu. Pa evo, ima nekoliko ovaj, povoljnosti recimo, ako ste bili u 7. i 8. razredu osnovne škole i ako ste osvojili jedno od tri mesta na republičkim takmićim iz matematike ili iz informatike, dobijate popust od 50% školarine za prvu, prvi razred ili ako ostvarite 220 bodova od 240 na prijemnom ispitu, dobijete 100%, znači besplatnu prvu godinu da upišete i to je za tri kandidata predviđeno. Pored toga uvali smo i nekoliko drugih stvari, recimo da možete umjesto 2000 odmah da date, možete dati u 12 rata, tako da dođete oko 166-167 evra mesečno, što nije značajno. Uvali smo i dodatne neke stvari, kao što recimo ako platite odmah 2000 evra, imate popust od... 5%, znači ne morate 2000, nego 1900 da uradite i nešto sada vrlo ekskluzivno koje je najnovije, to je grupni upis. Ako grupa od najmanje 5 učenika iz istog razreda dođe, dobio 50% popust za upis u prvi razred. Dakle, ukoliko pet učenika iz istog razreda, upiše IT gimnaziju 50. Metropolitan, dobije popust, od nisam 50%. 50, 50%. Znači, umjesto dve, treba 1000 evra da počne. I pretpostavljano ste računali li to da je to već jedna uigrana grupa i da već može timski da se pa, radi? Pa, znate šta, primetili smo da deca idu gde grupa ide, znate. Tako da želimo celu grupu da privučemo da bi oni i dalje bili sa svojom grupom. Znači, minimum pet, može i više, normalno, nema tu ograničenja. E, tako da je to jedan isto način da kroz taj grupni popust oni dobiju... Ovaj, dodati stimulans. Dodati stimulans. Ovo je novina koju smo juče doneli odluku, tako da je ovo... Kako je, su uvijek ovaj setite otvar. nekih zanimljivih caka ovaj? Kaže, za pet učenika ili više iz istog razda, popust 50%. Pa znate šta, mi smo na tržištu, brzo odlučujemo, agilni smo, prilagođavamo se potrebama studenta, student u centru pažnje, mi smo juče diskutovali, Šta je, šta je ono što odlučuje učenik da je dajemo sve što možemo, šta još nismo dali. Obezvediš najbolje profesore, sve, uslove za rad, uslove može, način plaćanja, i da tu ručaju, i, i da provedu ceo dan, i da prevozi se, a, a, posebno obezvedi taksijem ako treba sve živo. Saradnja I, sa roditeljima, prepostavljam elektronski dnevnik također. Elektronski dnevnik i mnogo više od elektronskog. To je ceo jedan sistem koji smo mi razvili mnogo moćniji nego što država ima elektronski dnevnik. Komunikacije preko mobilne aplikacije ili desktop aplikacije sa roditeljima ili učenicima da se prati njihov uspeh. Mogu svakog dana na taj način direktno komunikacije i sa direktorom i sa nastavnicima da ostvare To znači, to znači, to znači profesore, da, ne kao ono, dete lažeš, šta se dobiro, pisao trojku, četvorku, koji si odgovarao, jesad, nisam, roditelj jednostavno ukuca, normalno lozinka, šifra i apsolutno zna kakav je učinak njegovog deteta danas u školi. Pa ima pa to, još jedna, eto to, jedna... To pa sigurno, to je to. I još jedna druga stvar. Vidite da je stalo čitam u novinama o vršnjačkom nasilju, o drogama, prodavcima droge, oko škola i tako dalje. I to je veliki društveni problem. Kod nas to ne može da bude. Dete je u vrlo izolovodnoj atmosferi, pod jakom kontrolom, 8 sati dnevno, tako da je praktično vaše BDT potpuno bezbedno od toga i ima sasvim jedan savremen način obrazovanja. obrazovanje. Kažite mi u koje gimnazije vi možete dobiti računar da celo dan radite na svakom predmetu na tom računaru? imate ceo dan sprat smo napravili za van nastavne aktivnosti učenike i studenta i tu se oni druže i sa studentima. Imamo kreativni centar koji služi da grupe studenta i, nas, i, i, i srednjoškolaca zajedno rade na nekim problemima koje sami hoće da stvore. Mogu i da svoju firmu čak da naprave, mi to pomažemo. Evo sad je jedna grupa naših studenta hoće da napravi uređaj za učenje vožnje, tako da mjesto da vozite auto, vi se pripremate za to kroz simulator vožnje. I to oni prave Uste, mi pomažemo. Uste kao na računaru, sedneš, skreneš, levo, ti imaš utice kao da ha, voziš. Pa, stave se dva, tri ekrana, I... volan, sve što treba, ti su uređaji vezani za računar i vi imate utice i utice da vozite kola i to je priprema za pravu vožnju. I to naši studenti su sami rekli, hoćemo to da na napravimo radi vežbe, hajde napravit ćemo. E, kažu profesore, zašto IT tehnologija, zašto, zašto u svim segmentima života postaje preko potreban, da ne govorimo koliko odmenjuje radnu snagu, da govorimo u nekim drugim stranima, ja skoro sam se vozio s jednom Toyotom koja se sama parkira. Pa smo iz Amerike gledali snimke, ako pratite te pretraživače čoveka sam. koji je vozio, spava čovek, a Tesla auto vozi sam. Trati one linije. Pa pre neki dan... E, ne znam da li bi mogo kod nas, jer baš i nemamo tih linija. <laughs> horizonta na odnosno horizonta na signalizacije. Čovjek ne zna koliko sati, 45 minuta je vozio, ljudi svirali, jedva ga probudili na nekom semaforu. Auto vozio sam, ne zato su potrebna IT tehnologije. Pa znate šta je, ja, ne znam da ste vidjeli na televiziji Domino Pizza u Americi, sada eksperimente vrše, ja sam gledao, Aha. vozilo koje nema ni mesto za šofera, uh, specijalno napravljeno, yes. razvozivi mi piz. Ukucaš pič. mu adrese, dođe s On dođe, Jack. ti otvoriš, izvadiš hranu, on nastavi dalje, ide do kod sljedećeg. Potpuno je na automatizacije I, i to je budućnost. A međutim, ono što ne možete da automatizujete, to je razvoj softvera. Tako da je ta, ta tražnja velika. Nama, mi smo sad pod velikom pritiskom i stranih firmi koji ili ovde otvaraju filijale ili dolaze headhunteri da privlače naše studente da dođu tamo, da dođu u inostranstvo, da rade i tako dalje. Kažu mi recimo u oblasti bezbednosti informacija ova delegacija uče iz Amerike, kaže onaj koji se bavi bezbednost u informacije možda traži platu kakvu hoće. A verujte kod nas, recimo mi imamo master program iz bezbednosti informacija, niko neće da upiše. Svi govore nezaštićeno, cyber security i tako dalje, ali neće da zavrano rukave. Kad pitam, vlasnike firmi, zašto ne šalju svoje inženjere na master studije da to usavrša, kaže, pa to ovde niko ne gleda, mi to štedimo na tome. Jedino kad pravimo software za inostranstvo, onda to kontrolišemo. Pa ne možete da prodate nekvalitetan software. Znači, morate da uložite. To je velika tražnja, kao što je tražna za veštačku inteligenciju i tako dalje. Mi mnogo zastojemo. Razgovarao sam sa jednim vlasnikom firme koje prave dokument management sisteme koje upravljaju dokumentima, Iznenadio sam se da oni najmaju modul koji šeta internetom, lokalnom mrežom dokumenta od jednog do drugog koji treba da pregleda, da overi. Kaže, pa to niko ne traži. A ja sam to u Singapuru 25-30 godina koristio u industriji u veliko. Ja sam bio iznenađen kad sam vidio kakav je učinak Iškoj poliklinici Neuromedic imamo također američke proizvodnje mm. kompjutere za rehabilitaciju posle moždanih udara. I kompjuter te vodi, dalje ruka, dalje telo, pokrećete, istovremeno aparati registruju stanje svojih nerava i učinak je gotovo neverovatan. Eto, roboti, pa bukvalno, i to... u lečenju i u medicini. To će Kol, koliko sve koliko biti se daleko otišlo sa, sa, sa tim tehnologijama i sa tako tim? Tako da je sada odlučujete o budućnosti svog deteta. I e da zaključimo šta... nekako vremena u razgovoru, uvek proleti, uvek nađemo neke nove teme. E, dakle, sada je trenutak Jest. da se... Vi odlučujete gde vam je budućnost deteta. Mislim, e, ja bi se radije lišio i letovanja ako treba ili, ili produžio stari auto još godinu, dve dana da ga koristim, ali bi obezbedio najkvalitetnije obrazovanje što mogu mom detetu, to je nešto što određujete njegovu budućnost. Budućnost će vam se vratiti, dete će vam to vratiti, neće vam zaboraviti. Tako sam ja od mojih roditelja dobio isto najbolje što sam mogo. Tako i vi isto uradite. Deca će to i imat ćete spokojnu starost, jer vam nikad to neće zaboraviti. Nemojte na deci štetiti. To je moja poruka ovaj, i lično iskustvo i lični primer. I ja sve što govorim, ja to i primenjam. Kako to dobro zvuči? Nemojte na svoje deci štediti. Ali se ne odnosi na novi automobil, na letovanje, na krastaranje, već na školu. Da, da. Utorak, 25, 10 sati, 10 pre toga sati. na sajtu, dovoljno je samo na pretraživaču da ukucamo Metropolitan IT gimnazija, možemo da okrenemo i telefon 551000 da se prijavimo. Potrebna je samo džačka knjižica, oni koji su već polagali kvalifikacijone ispiti za matematike za IT gimnaziju u gimnaziji Bora Stanković, ako su osvojili 120 bodova, bez to im to, se priznaju. Prizna im se. Tačno. Prostore, predlažem kad se završi ovaj upis, njenog malo sumiramo čitavu ovu priču. Vrlo rado s vama. Hvala, Hvala, Hvala vam, prostore. Uvijek je lepo zadovoljstvo s vama pričati. I malo da pro proširimo temu i na druge segmente života. Jasno, jasno. E tako, ostanite sa nama, dragi prijatelji, sledi muzika, treći sant. E, u trećem satu govorit ćemo o... o o zmijama kojih ima i u gradu i u okolini, koliko su zmije važna život u sredinu, o, o tome da aktivisti iz ovo planeta mogu da nam priteknu pomoć, a koliko njima odgovorni pomažu da budu u toj misli, čućemo Dušana Stojanovića, pa zatim, a da, govorit ćemo o kulturi, sprema nam nešto na galerije savremene likovne uvjetnosti iz Niša, Kusto Sonje Vukašinović biće moja gošća, danas je dan muzike na pet lokacije, još jednom ćemo se upoznati gde na kojim mestima se koja vrsta muzike svira, bit će zabavno i je ovaj, raspevano danas u Nišu, tako da ova i nekoliko priča, vidjet ćemo već od vremena koliko ćete moći da vidite, a drugi sat uvijek završamo muzikom, i to lepo muzikom, e, to je sada ono pop senzacija u, u, u Srbiji poslijih nekoliko godina, e, Beogradski sastav, ničin izazvan, i sada jedna lepa pesna za se Ljuto nebo.